očuvanje stabilnosti koja je najvažnija za Srbiju u ovom trenutku. Vidimo da se i u regionu i na jednom širem prostoru, dakle, dešavaju neke stvari koje nisu u skladu sa onom što jeste interes Srbije, a to je da se očuva stabilnost. Dakle, stabilnost je ta koja će omogućiti i dalje ekonomski rast, koja će omogućiti otvaranje novih radnih mesta i zato osnovni zadatak ove vlade jeste da sačuva tu stabilnost kako bi Srbija nastavila dalje da se razvija i napreduje.